Hitna služba u Nikšiću tokom novogodišnje noći imala je posla. Kažu da je bilo 28 ambulantnih, a 3 kućna pregleda. Što se tiče povreda, imali smo 3 povrede koje su nastale u toku fizičkog obračuna i imali smo 3 etilisana pacijenta. Bitno je da kažem da povreda od pirotehničkih sredstava nije bilo. I službe poručuju da građani budu na oprezu kako bi novogodišnje praznike proslavili bez posljedica. Iz Nikšićke policije za naš medij kazali su da je noć prošla bez većih problema. Bilo je 5 prijava od strane građana kada je u pitanju javni red i mir izazvan fizičkim obračunima. U tim tučama izlaskom na teren policijski službenici su zatekli i priveli 11 lica. Od tih 11 lica preko medicinskog centra evidentirane su teške tjelesne povrede kod jednog lica, fraktura vilične kosti i lake tjelesne povrede kod 2 lica. Ono što policiju najviše zabrinjava jesu pirotehnička sredstva koja dolaze u kontakt sa maloljetnim licima u najvećem broju slučajeva. Još jednom apeluju da roditelji obrate pažnju kada su u pitanju ova sredstva, jer kako kažu može dovesti do većih posljedica. Ovaj put to zaista prelazi granice nestašluka i može da dovede do mnogo težih posljedica jer se baca vozačima pod auto, ljudima se baca u balkone ili kojom prilikom dolazi čak i do oštećenja imovine u vidu loma stakala zbog jačine tih sredstava. Šta se dalje dešava, na primjer, imali smo 2 prijave kad su, da kažem, djeca zaista izgubila svaku mjeru poštovanja, da su petarde bačane u stanove ljudi koji su neposredno prije toga imali smrtni slučaj u porodici. Tako da reakcije tih ljudi zaista mogu dovesti i do potencijalne krivične odgovornosti ljudi koji su isprovocirani takvim radom. Evidentirane su 4 saobraćajne nezgode bez lakših ili težih posljedica. Iz policije govore da je bilo više lica koji su imali prekršaje. Tako da smo imali 8 lica procesuiranih prijavom, 1 lice procesuirano nalogom po pitanju vožnje u pijanom stanju. Od toga su 2 lica lišena slobode do privoda nadležnom sudu, a 1 lice je tražilo vađenje krvi, tako da će prema njemu procedura da ide dalje u skladu sa zakonskim propisima u toj oblasti. Nikšićka policija još jednom apeluje da se novogodišnji praznici provedu u miru i prijateljstvu kako bi se izbjegle negativne posljedice.